počela isplata sredstava namenjenih poljoprivrednim proizvođačima. U okviru prve posete Srbiji, direktor Helveta Swiss Cooperation na globalnom nivou, Melker Langsfeld, obišao rekonstruisan objekat male brusničke škole namenjen deci i mladima sa smetnjama u razvoju. Sutra oblačno sa pljuskovima, najviša dnevna temperatura 8 stepeni. Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite emisiju Dana, programu televizije Gornji Milanovac Plus. Opština Gornji Milanovac je počela sa isplatom sredstava namenjenih poljoprivrednim proizvođačima na teritoriji Milanovačke opštine. Domaćini kažu da će novac uglavnom utrošiti za kupovinu mehanizacije. Danas je u Velikoj sali Skupštine opštine Gornji Milanovac prvih 100 poljoprivrednih proizvođača potpisalo ugovor sa opštinom Gornji Milanovac. Za prvi konkurs isplaćena su sredstva u iznosu od 10 miliona 100.000 dinara, a poljoprivrednici su novac uglavnom uložili u mehanizaciju. Od skora sam počeo se bavim malo poljoprivredom. Zemlju tu da obrađujem. Radim i u firmi, ali hoću malo i kući to da zemlju tu više obrađujem. Dobio sam tarup od povraćaja od opštine, znači to dosta, nova mašina. Znači nama svima. To je kao kad naiđe sa vozilom negdje, neki klizav teren, naiđe neko i pogura i mi smo izašli. Svaka pomoć je dobro došla. Pa kupio sam neku poljoprivrednu mašinu. Uzao sam tanjirač u prošle godine, pa ovo iz prošle godine. Stočnu hranu, što smo ovo dobijamo za junicu, sredstvo, tako da nam je svaki dinar dragocen. Predsednik Kovačević ovom prilikom naglasio da je opština Gornji Milanovac pravo može da se pohvali sa sredstvima koje izdvaja za poljoprivredu. Veličina naše opštine, broj stanovnika, svakako da na ovaj broj stanovnika da preko 60 miliona dinara direktnih subvencija poljoprivrednim proizvođačima je nešto što može opština, sa čim može opština Gornji Milanovac da se pohvali. U ovo turbulentno vreme ono što je najbitnije jeste da sad pomognemo poljoprivredne proizvođače i pred setvu i pred sve ono što im predstoji poljoprivredni, šta im predstoji sve od poljoprivrednih radova kako bi oni mogli da se na adekvatan način pripreme. On je podsjetio da od kako je otvorena kancelarija za poljoprivredu 2016. godine, da su sva obećanja ispunjena, između ostalog i uvećanje budžeta za poljoprivredu za 10%. I ono što je bitno jeste napomenuti da su zastupljene sve grane poljoprivredne proizvodnje, da su poljoprivredna gazdinstva mogli da računaju na sve mere koje su i do sada bile i da su iznosi subvencija od 50 do 60% na iznose bez PDV-a. U narednim danima ćemo također isplatiti preostala sredstva svih podnetih zahteva, a u maju mesecu ćemo raspisati konkurs, tako da će za tekuću godinu poljoprivredni proizvođači moći da računaju na sredstva iz budžeta opštine Gornji Milanovac, koje ove godine iznosi 66 miliona. Iz Kancelarije za poljoprivredu podsjećaju da poljoprivredni proizvođači sa područja Gornjeg Milanovca mogu da računaju na njihovu tehničku podršku i da im se mogu obratiti za sve vrste informacija. Melker Langsfeld, izvršni direktor Helveta Swiss Intercooperation na globalnom nivou, posetio je danas opštinu Gornji Milanovac i obišao rekonstruisani i dograđen objekat prve osnovne škole Kralj Aleksandar I, namenjen deci i mladima sa smetnjama u razvoju. Ispred lokalne samouprave obilasku je prisustvovala Jadranka Dostanović, zamenica predsjednika opštine Gornji Milanovac. Prvu posetu Srbiji Melker Langsfeld, izvršni direktor Helvetes Swiss Intercooperation na globalnom nivou, iskoristio je da obiđe rekonstruisanu osnovnu školu Kralj Aleksandar I za decu sa posebnim potrebama. Dakle, jako sam impresioniran onim što sam video. Dakle, škola sasvim sjajno izgleda, sasvim moderno i lepo, dakle, dobro je opremljena. To je, dakle, sasvim adekvatna škola za decu sa posebnim potrebama Gornjem Milanovcu, ali mislim da isto tako vredi postaći činjenicu da je to rezultat reforme poreza, imovinskog poreza, odnosno poreza na imovinu, i da je to samo po sebi takođe jedno veliko dostignuće, jer pored toga što je omogućilo, dakle, izgradnju ovakve škole, to će imati daleko sežne korisne budućnosti. Prema rečima gospodina Langsfelda, ovo je rezultat prve faze švajcarskog razvojnog programa, dok će druga uključiti i ostale opštine u Srbiji. On smatra da će iskustvo Gornjeg Milanovca biti uzor i podsticaj drugim opštinama koji treba da slede.
Jadranka Dostanić, zamenica predsjednika opština, smatra da je današnja poseta veoma značajna, ali i da će biti poseban podstrek za lokalnu vlast da nastavi ulaganje u rekonstrukciju obrazovnih ustanova. Poseta direktora Helvetasa na globalnom nivou znači nama kao lokalnoj samoupravi jedan veliki podstrek da i dalje na ovakav način rešavamo neke naše probleme na rekonstrukcijama škola, ustanova i tako dalje. Oni su danas došli, odnosno gospodin je došao danas da pogleda kako izgleda taj objekat. Vidim da je jako zadovoljan time što je video, a mi smo zaista srećni što je on, da kažemo, vrlo važnu jednu stvar, da je prvi put u Srbiji danas i da je baš odabrao Gornji Milanovac da poseti. Da podsjetim samo da smo mi ovaj projekat radili sa Ministarstvom za upravu i lokalnu samoupravu na osnovu reforme poreza na imovinu, da smo dobili 300.000 švajcarskih franaka, odnosno nešto više preko 32 miliona, da smo 30 miliona uložili u rekonstrukciju objekta, a da smo nešto oko 2 miliona i 600 uložili za nabavku opreme i nameštaja u ovom prostoru. Direktorka osnovne škole Kralj Aleksandar I. Dragica Radišić kaže da su zaposleni deca izuzetno zadovoljni novim izgledom škole. Ona je istakla da je projekat za rekonstrukciju pripremljen već 2018. godine i da je lokalna vlast ispunila tada dato obećanje da će ovaj objekat imati prioritet. Ne možemo da objasnimo nikome koliko smo srećni. Znači, zaposleni, roditelji, deca. Meni je jako žao što je bila ova pandemija i što to prvog dana niste mogli da dođete samo da vidite ta srećna lica. Ono što je posebno lepo, osim objekta koji je u potpunosti primeren za te učenike, je i što je do posljednjih detalja vezano za opremanje, a možete da pogledate u ovim učionicama, znači ostalo je dovoljno sredstava, oko 2 miliona i 600, da se kupi sav potreban onaj prateći pribor koji im je sredstva koja su im neophodna. Mi smo i ranije imali deo sredstava i napravili smo plan, nećemo stati na ovome, znači nastavljamo sa opremanjem još uvek prema najnovijim tim tehnologijama, opremili smo i senzornu sobu, nastavljamo sa njenim opremanjem i tako dalje. Prema rečima direktorke Radišić, iz Ministarstva prosvete odobren je prijem još jednog prosvetnog radnika, čime je pohađanje nastave u ovoj obrazovnoj ustanovi sada omogućeno i u poslepodnevnim satima. Još jedan od benefita rekonstrukcije je i taj što bivši učenici, koji su nastavu nastavili u drugoj osnovnoj školi, sada ovde mogu da učestvuju u kreativnim radionicama. U okviru nove zgrade smešten je i produženi boravak za decu prvog i drugog razreda osnovne škole Kralj Aleksandar I, ali i fiskulturna sala koju koristi svih 400 učenika. Jelena Tanasković, državni sekretar u Ministarstvu zaštite životne sredine, posetila je krajem juna prošle godine javno-komunalno preduzeće i sa Jadrankom Dostanić, zamenicom predsjednika opštine, potpisala ugovor o donaciji 120 kontejnera i 131 kante za smeće. Državna sekretarka u Ministarstvu zaštite životne sredine Jelena Tanasković posetila je u subotu javno-komunalno preduzeće Gornji Milanovac i sa zamenicom predsednika opštine Jadrankom Dostanić potpisala ugovor o donaciji 120 kontejnera i 130 kanti za smeće. Sastanku su prisustvovali vršilac dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća Gornji Milanovac Ivan Lazić i šef Kancelarije za zaštitu životne sredine opštine Gornji Milanovac Nevena Obradović. Tanasković je istakla da je ovo samo početak i da država ima jasan stav kada je u pitanju ekologija, kao i jasne planove delovanja na ovom polju u budućnosti. Ministarstvo je izdvojilo 230 miliona dinara, izdvojilo je 230 miliona dinara za opremu za reciklažu i sakupljanje otpada. Pored kanti i kontejnera, tu su i čistilice, tu su i kamioni smećari, tako da kažem, to je sam početak.
država se jasno opredelila da je jedan od tri prioriteta ekologija. Intenzivno se bavimo kapitalnim investicijama, intenzivno se bavimo ulaganjem u zeleno, čistimo deponije po Srbiji, zatvaramo nesanitarne deponije, radimo reciklažne centre, radimo prečistače za otpadne vode. Evo sad na sastanku sa zamenicom predsednika opštine smo pričali i o njihovom velikom projektu za prečišćavanje otpadnih voda i širenju kanalizacione mreže koji je ispred nas, koji su kandidovali, čija je vrednost 5 miliona eura, koji će se raditi, tako da kažem ovaj sam početak i vidjet ćemo se mi ponovo vrlo brzo ovde u Gornjem Milanovcu. Tanasković je dodala da se do sada neznatno ulagalo u zaštitu i unapređenje životne sredine, ali da sadašnji trud resornog ministarstva i ulaganja Vlade Republike Srbije nailaze na veliku podršku lokalnih zajednica. Zamenica predsednika opštine Jadranka Dostanić naglasila je značaj donacije kako za samo javno komunalno preduzeće, tako i da za sve građane na području opštine. Sami znate da se mi već nekoliko godina intenzivno bavimo i selektivnim odlaganjem smeća, a i prikupljanjem smeća na seoskom području. To potenciram posebno. Mi faktički sada u nekom letnjem periodu, tokom prethodne godine i ove godine, sa seoskog područja smeće skupljamo dva puta sedmično zbog povećanog broja ljudi koji dolaze i turista u naše, na naše područje. Ja se ovog puta još jednom zahvaljujem Ministarstvu zaštitu životne sredine. Plastični kontejneri i kante za odlaganje otpada pokazali su se kao veoma otporni, funkcionalni i ekološki su prihvatljivi. Donirana oprema će u narednim danima biti raspoređena na predviđene lokacije. U danu za nama na području opštine Gornji Milanovac registrovano je 13 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Među obolelima je jedno dete. Juče je u COVID ambulantama Gornjomilanovačkog doma zdravlja obavljeno 147 pregleda, od čega 65 u pedijatrijskoj. U crvenoj zoni opšte bolnice Gornji Milanovac od zarazne bolesti COVID-19 leči se trenutno 3 pacijenta. Tokom prethodna 24 sata, jedan pacijent 1927. godište je nažalost preminuo. Nije bio vakcinisan, saznajemo od doktora Predraga Šutića, direktora bolnice. U istom periodu jedno lice je primljeno na bolničko lečenje, dok otpusta kući nije bilo. Prvenstvo Uže Srbije u karateu za poletarce Pionire i Nade održano je u nedelju 13. marta u Čačku. Na takmičenju je učestvovalo preko 500 takmičara iz 57 klubova ovog regiona. Karate klub Milanovac uzeo je učešće sa svojih 16 takmičara u 21. kategoriji u katama i borbama. Karatisti Milanovca su i ovog puta zablistali punim sjajem i u veoma kvalitetnoj konkurenciji uspeli su da izbore i u svoj grad sa prvenstva regiona donesu čak 18 medalja, i to 7 zlatnih, 2 srebrne i 9 bronzanih. U katama su zlatne medalje osvojili Ružica Petrović, Petar Petrović i Jasmina Jovičić i kata tim Pionirki u sastavu Ružica Petrović, Ana Zarić i Sunčica Milinković. Srebrna medalja pripala je Andreju Ćurčiću, a bronzane Vuku Brkoviću, Bogdanu Jankoviću, Sunčici Milinković, Ani Zarić i Nini Joksić. Peto mesto je zauzela Teodora Savković. U borbama su zlato poneli Ružica Petrović, Matije Bošnjaković i Petar Petrović. Srebro je osvojio Lazar Lazarević, a bronzanim medaljama su odlikovani Ognjen Vesović, Miloš Dabižljević, tim Pionira u sastavu Petar Petrović, Matije Bošnjaković, Lazar Lazarević i Ognjen Vesović, kao i tim Muških Nada u sastavu Bogdan Strugarević, Miloš Dabižljević i Veljko Damljanović. Peto mesto u pojedinačnim kategorijama su zauzeli Veljko Damljanović i Bogdan Strugarević. Svi osvajači medalja u katama, kao i svi takmičari u borbama, ostvarili su plasman na prvenstvo Srbije, koje se održava narednog vikenda u Smederevu. Poslanički kandidati liste Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve, Irena Vujović, Milenko Jovanov, Ivana Popović i Luka Kebara obišli su danas Mačvanski okrug. Danas smo ovde imali prilike da vidimo koliko mnogo znači sloboda za naš narod. Zato je danas najvažnije da sačuvamo mir i stabilnost, jer ono garantuje slobodu za naš narod i garantuje da naš narod i naša deca
neće stradati za bilo čije interese, nego da će da žive za Srbiju. I to je danas najvažniji interes i zato je važno da podržimo predsjednika Vučića u borbi za interes Srbije, a on je pokazao u prošlosti da za taj interes i tekako ume da se izbori. Srbija je na putu uspeha. Za dalji napredak neophodni su nam mir i stabilnost. Svi rezultati koji su iza nas, pre svega su zasluga predsjednika Aleksandra Vučića, Vlade Republike Srbije i građana Srbije. U prethodnom periodu morat ćemo svu snagu da usmerimo na proizvodnju hrane kako bi sprečili nestašice. Zarad bolje kvaliteta hrane, neophodni su nam dobra zemlja, čist vazduh i čista voda. Kako bi nastavili nezaustavljivo, neophodna nam je podrška svih građana, jer zajedno možemo sve. Danas smo na zemlji koju su naši preci natopili krvlju u borbi za slobodnu i samostalnu Srbiju. Borili su se za svaku reku, za svaku njivu, za svaki pedalj naše zemlje. Mi danas ne smemo da zaboravimo da mir nije nešto što se podrazumeva. Moramo da nastavimo odgovornom i mudrom politikom kakvu sprovodi predsjednik Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka i činimo sve da generacijama koje dolaze pružimo sigurnu i bolju budućnost. To možemo samo zajedno, a zajedno zaista možemo sve. Deca su naše blago i Srbija nema viška dece koje bi slala širom svetskih ratišta. Mir i stabilnost su nama potrebni i bitno je da čuvamo sobstvene, državne i nacionalne interese. I zato je danas najveći interes naša sloboda. I mi imamo tu slobodu, imamo tu mogućnost da izaberemo stabilan poredak, da izaberemo mir za našu zemlju. Da u našoj zemlji naša deca osnivaju svoje porodice, da započinju svoje karijere i da žive jedan normalan, pristojan život. Prema najavi meteorologa, u Gornjem Milanovcu sutra oblačno vreme sa pljuskovima. Jutarnja temperatura -2, najviša dnevna 8 stepeni. I još jednom pogledajmo pregled vesti koje su obeležile današnji dan. Počela isplata sredstava namenjenih poljoprivrednim proizvođačima. U okviru prve posete Srbiji, direktor Helveta Swiss Cooperation na globalnom nivou, Melcher Lengsfeld, obišao rekonstruisan objekat male brusničke škole namenjen deci i mladima sa smetnjama u razvoju. Sutra oblačno sa pljuskovima, najviša dnevna temperatura 8 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste dan. Hvala na pažnji i prijatno veče.